Posmatrajući ukupne ostvarene prihode i primitke budžeta Tuzlanskog kantona za period januar-decembar 2016. godine u odnosu na izvršene rashode i izdatke, evidentirano je da je budžet u 2016. godini ostvario ukupan finansijski rezultat, suficit u iznosu od preko 3,5 miliona konvertibilnih maraka. U isto vrijeme vlada nije imala bilo kakvih primitaka po osnovu kreditnih zaduženja. Sve ovo rezultat je više vladinih mjera koje su provedene u 2016. godini, ali i izmjene određenih zakonskih propisa. Zakon o koncesijama smo izmijenili, zatim smo izmijenili zakon o, čini mi se, obaveznom zdravstvenom osiguranju, gdje smo omogućili da izvršimo određeni otpis obaveza koji smo imali prema fondu zdravstvenog osiguranja Tuzla. Tako da smo i na rashodovnoj strani uspjeli da ostvarimo uštede po svim segmentima. Ministar Suljkanović ističe da je u usporedbi sa finansijskim rezultatima drugih kantona, Tuzlanski kanton ostvario najbolji finansijski rezultat i time dodatno pokazao svoju finansijsku odgovornost i disciplinu, te istinsku opredjeljenost za stabilizaciju finansijskih prilika u našem kantonu. Jer smo sa 93 miliona i 360 hiljada akumuliranog deficita koji smo zatekli pri preuzimanju mandata, uspjeli smanjiti akumulirani deficit na 45,9 miliona, što je još uvijek velika cifra i opterećuje poslovanje Tuzlanskog kantona, ali je daleko podnošljivije i prihvatljivije stanje u odnosu na ta 93 miliona i 360 hiljada maraka. Na sjednici vlade Tuzlanskog kantona istaknuti su i pozitivni pomaci kada su u pitanju ulaganja iz budžeta u obrazovanje te u međunarodni aerodrom Tuzla, što je doprinijelo razvoju privrede i unapređenju komunikacije sa svijetom. Također, sva preduzeća nad kojima vlada kantona ima upravljačka prava ostvarila su u 2016. godini pozitivne finansijske rezultate poslovanja.